U četvrtak gledajte. Ovo su situacije na koje uvijek moramo biti spremni. Emocije su jake. Paraplegija sama po sebi jeste jedno stanje koje ne obećava. Međutim, mi nećemo odustati bez obzira šta se desi nakon transplantacije mlačnih ćelija u Beču. Ova operacija je veoma rizična. Male heroine, velike lavice, djevojčice koje imaju priliku i trebaju novi i bolji život. Ispuni mi želju. Četvrtak u 9.